120 sekundi televizije Banat. Grad Vršac je kao i prethodnih godina povodom početka školske godine obezbedio poklone za sve đake prvake. Svaki prvak dobiće školski ranac koji na sebi ima fluorescentne trake koje vidno označavaju učenike u saobraćaju. Grad će uz prigodne poklone uručiti i saobraćeni bukvar Pažljivkova pravila saobraćaja. Bukvar je prilagođen ovom uzrastu i na lak način će pomoći prvacima da se uz pomoć svojih učitelja i svojih roditelja upoznaju sa saobraćenim pravilima. I ove godine opština Plandište iz budžeta izdvojila sredstva za poklon pakete đacima prvacima koji će 1. septembra prvi put sesti u školske klupe. Svim prvacima u opštini Plandište biće uručena školska torba ranac, pernica i osnovni pribor za nastavu, poput bojica, svezaka, pernice i plastelina. U školskoj 2020. i 2021. u sve tri osnovne škole sa teritorije opštine Plandište u prvi razred ukupno će krenuti 53 đaka. Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas slave Veliku Gospojinu, praznik posvećen ženama i zaštitnici dece. Svečana liturgija služena je u crkvi Uspenja ili u Maloj crkvi. Radna jedinica gasovod javnokomunalnog preduzeća 2. oktobar počela je sa redovnim očitavanjem stanja utrošenog gasa za avgust mesec. Očitavanje će se vršiti do 31. avgusta. Iz javnokomunalnog preduzeća 2. oktobar podsećaju korisnike da ukoliko u navedena 3 dana nikoga ne bude kod kuće, u obavezi su da se telefonom jave i zakažu naknadno očitavanje gasa ili stanje prijave telefonom na broj 013 440 800. Omogućena je online prijava stanja gasa i vode putem sajta. U okviru 3D galerije Kulturnog centra predstavljeni su radovi umetnika Sadika Hadži Hasanovića iz serije Carpe Diem. Izložba će biti dostupna na platformi Kunstmatrix do 6. septembra. Vreme danas u Vršcu sunčano i toplo, najviša dnevna temperatura do 30 stepeni. 120 sekundi televizije Banat. Televizija Banat informativni program realizuje uz podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.